Bokserka Novog Pazara Sajde Bukvić nije uspjela da se plasira u finale kategorije do 52 kg na 61. beogradskom pobedniku. Učenica Sedada Bukvić je u polufinalu prestižnog međunarodnog turnira u Beogradskoj hali Aleksandar Nikolić jednoglasnom odlukom sudija poražena od Dragane Jovanović iz Sombora. Jovanović će se boriti za zlato sa Kelijom Opan iz Francuske, koja je podeljenom sudijskom odlukom savladala Mađaricu Hajnalku Šipoš. Novi Pazar u Beogradu predstavlja i Ruskinja Kristina Kuluhova, čiji je trener njen sunarodnik sa trenutnim angažmanom u bokserskom klubu Novi Pazar, Alan Bičenov. U meču iz kojeg gledate detalje, Kuluhova je u četvrtfinalu kategorije do 63 kg odlukom sudija 3:1 dobila Jelenu Jenićijević iz novobeogradskih blokova, pa će se u subotu boriti za finale sa Ninom Radenović iz Crne Gore. Posle beogradskog pobednika, bokseri i bokserke Srbije će od 18. do 28. aprila učestvovati na Evropskom prvenstvu u Beogradu.